na stol, kako je došla kamera, meni stoji pivo ovdje. Pa kako? Ja nekako ustaješ da povraćeš da slušiš pivo da razbijem Jere, a kako nemaš pivo? Viš ne znaš ni da lažeš. A čekaj, kako može ti stoji pivo prazno na stolu? Pola piva i baci pikavaca ujutro da vakuzi. Sanje, ne, seri, izmišljaš bre. Seri, nisi zanimljiv. Provalio ti narod da lažeš. Evo, ti si zanimljiv. Kako je došla kamera, moje pivo je bilo gore. Ti si zvezda. Prazna Ti si zvezda 2 godine. Pa zato si ti ljubomor. A ti si ljubomor što ja imam druga, ti nemaš. Ja nisam ljubomor. Hoćeš da pričaš? Jesi zabušavao ovdje kad se pravilo ovo kao kod Nade? Što si zabušavao? Jesi ovako krivio? Kad se radilo ovo ovdje? Na temi. Kad se betoniralo? Kako li je zabušavao? Pa nije ni bio tu. Non stop mota krivine i tamo pije pivo. Hoće on samo da priča. Da, govorio. On je najvredniji, ali slušamo njega sad u celoj emisiji. U što najpametniji? Evo, slušaj me. Od danas. Od sutra. Od danas. Svake, pa na nedelju dana, da dižemo njegov krem, da vidimo koliko ima. A šta te? On nema kartu za džubre. A koliko ti imaš usravni kač ispod kreveta? Ispod jastuka, bre, ne Ispod jastuka? Da li moguće? Bolje imati čokane ispod... Da li moguće? Ti govoriš ono što ti jebote, da li moguće da držiš uspravni kač? Odgovori, verovatno što radi. Ja jednom, rekao da vidim, ostao sam bez cigare. Da budeš prvo mesto, evo, sedi ovdje, ajde. Evo, sad si ti, Draško, prvo mesto. Ajde, da ne više ovako, izvoli. Evo, on je prvo mesto od danas. Draško je prvo mesto, to mu je cilj. Sedi ovdje. Draško je od danas prvo mesto. Možeš neko pitanje Idemo za dalje. hoće? To si me stisnuo ovako, brate. Ja, može neko pitanje za hoće? Ne, ozbiljno, šta je? Evo, sad si prvo mesto, čestitamo Draško. Hvala, brate, Čestite Draško prvo mesto, evo. Čestite Draško prvo mesto. Ko se? Čestite Draško je sad prvo mesto, nisam više ja. Čestite mu se. Ko se je prvo mesto? Čestite. Šta, ne mogu... Još ovo je dalje aktualno. Nije, zapravo je. Što? Ne mi pivo. Dalje, nisi ga vidio? Ako sam prvo mjesto, daj mi pivo ono dole. A ne mogu ja sam da radim. Jesi tužan? Ja još nisam gledao u službu. Jer ti nedostaje? Krunu, a? Tako je. Sad imaš novog nekog, a? Bićemo, još ne, ali... Ali biti će. Prvo nabavi čarape, pa onda tečka. Dobro. A kad si otkrio da si to što jesi? Pa kao si